Rekonstruisani sportski školski teren osnovne škole Dušan Vuksanović Diogen u Kupinovu i završne radove na izgradnji kanalizacione mreže u Donjem Tovarniku obišli su predstavnici pokrajinske vlade koji su ove projekte finansirali zajedno sa opštinom Pećinci. Projekat u Kupinovu obuhvatio je popravku i pripremu asfaltne podloge za postavljanje gotovog poda od gumenog granulata i montažu golova za mali fudbal. Vrednost te investicije je 3 miliona i 600 hiljada dinara. To je jedna široka akcija pokrajinske vlade opremanja sportskih terena. Posebno smo akcenat stavili na školske sportske terene. Dakle, u potpunosti teren obnovljen i pruža pune uslove za bavljenje sportom deci u školi, ima ih oko 340 u samoj školi u Kupinovu. U izgradnju kanalizacione mreže u Donjem Tovarniku, u kome živi oko 900 stanovnika, uloženo je 76 miliona i 200 hiljada dinara, a mreža je povezana na prečistač u Pećincima. Sa njenim završetkom, peto mesto u opštini posle samih Pećinaca, imaće uređen sistem odvođenja otpadnih voda. Prilike po 50% su ovu investiciju finansirali pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu i opština Pećinci. Rešava se pitanje kanalizacione mreže u ovom naseljenom mestu. Više od 6000 metara je izgrađeno kanalizacione mreže, preko 2600 metara potisnog voda, 5 crpnih stanica i ova mreža će biti priključena na prečistač u Pećincima. Rešava se jedno veliko pitanje, jedan od najvećih problema na celoj teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine jeste u nedovoljnoj meri postojanje kanalizacione mreže. Istaknuto je da je u ovu opštinu poslednjih godina uloženo oko 423 miliona dinara iz pokrajinskog budžeta. Jedna od tema današnjeg susreta sa rukovodstvom Pećinaca bila je mogućnost iskorišćavanja geotermalnih izvora i potencijala Obedske bare u cilju razvoja banjskog i ekološkog turizma. Investicija koja bi mogla biti predstavljena na sajmu investicija u Minhenu u okviru zajedničkog nastupa pokrajinske vlade i lokalnih samouprava iz Vojvodine.